Kroz plesno-muzički performans osobe s invaliditetom pokazale su da žele i da mogu aktivno da učestvuju u svim društvenim događajima, bez obzira na težinu telesnog oštećenja. To mogu postići uz podršku cele zajednice. Jedna od značajnih usluga jeste i servis personalne asistencije koji će od ove godine finansirati lokalna samouprava, Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom kroz projekat javnog zastupanja ostvario je ovaj cilj. Više smo nego zadovoljni, postigli smo zaista veliki uspeh jer je lokalna zajednica prepoznala naše potrebe i lokalna samouprava je zapravo učinila ono što smo i više zapravo što smo tražili. Odvojila je 5 miliona dinara za 2014. godinu za servis personalne asistencije. Lokalna samouprava raspisala i konkurs za sada projektnog finansiranja servisa personalne asistencije. Očekuje se da će za ove usluge neophodne osobama sa invaliditetom biti zaposleno 10 personalnih asistenata. Uslovi i broj asistenata će se menjati u toku ove godine, upravo zbog toga što je to projektna aktivnost prvi put ustanovljena. Da, a mi ćemo naravno u kontaktu sa osobama koji su korisnici personalnog asistenta moći da sagledamo nove uslove, nove potrebe. To su ljudi u najaktivnijem životnom dobu između 18. i 65. godine života, kada puno toga mogu da učine i da svoj život učine kvalitetnijim, ali ne samo svoj život, nego i život svoj. U muzičko-plesnom performansu pred brojnim građanima i posetiocima Plaze pod nazivom Optimizam širi dalje učestvovali su članice plesnog kluba Dinamik, DJ Uroš Marić, Škola za decu oštećenog sluha i Propaganda 117.